počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Svečanom manifestacijom u Bijeljini Srbija i Republika Srpska su obeležile zajednički praznik, Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Ovaj istorijski trenutak zahteva da se ujedinimo pod našom trobojkom, poručio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić i dodao da ovim danom ne obeležavamo samo tri naša simbola, nego samu suštinu postojanja. Poglavar Srpske pravoslavne crkve, patrijarh Porfirije, rekao je da narod koji nema duhovnog jedinstva i zdravlja liči na šupalj orah. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodig je naglasio da je siguran da će buduće decenije biti decenije našeg jedinstva i ujedinjenja. Od Sokolskog doma do trga doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi vijorilo se na desetine srpskih zastava u rukama članova Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik. Na dan koji se u Srbiji obeležava kao Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Sve prisutni na trgu doktora Zorana Đinđića, gde su deca odigrala nekoliko koreografija, pozdravio je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je sa ponosom istakao skladan suživot svih građana Staropazovačke opštine koji žive pod zastavom jedne države Srbije. Za odigrano tradicionalno užičko kolo mladi folklorci, njih oko 150, nagrađeni su burnim aplauzom koji nije izostao ni u gradskom parku u dnevnom boravku Centra za socijalni rad, gde je organizovano druženje svih učesnika defilea sa mladim i odraslim osobama sa invaliditetom i njihovim gostima iz Teberina. Za sutra je sazvana sednica Skupštine opštine Stara Pazova sa obimnim dnevnim redom od 30 tačaka. Odbornici će razmatrati rebalanse finansijskih planova mesnih zajednica kao i javnih i obrazovnih ustanova, a pred njima će biti i informacija o žetvi strnina na teritoriji opštine Stara Pazova u tekućoj godini. Između ostalog, razmatraće i predlog odluke o izmenama i dopunama plana generalne regulacije Nove i Stare Pazove, takođe o održavanju javnih zelenih površina, o izmeni odluke o mrtvozorskoj službi i o predlogu pravilnika o postupku izdavanja administrativne zabrane u opštinskoj upravi. Lokalni parlament bi trebalo i da usvoji izmene u rešenju o obrazovanju Saveta za mesne zajednice, a poslednja tačka će biti odbornička pitanja i odgovori. U nastavku agencijske vesti. Radovi na izgradnji deonice autoputa od Bijeljine do Rače počeli su danas u mestu Velika Obarska, nedaleko od Bijeljine, u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića, člana predsedništva i predsednice Republike Srpske Milorada Dodika i Željke Cvijanović. Deonica Bijeljina-Rača u Republici Srpskoj nastavak je autoputa od Beograda ka Sarajevu. Srpski član predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik ranije je najavio da će deonica autoputa od Bijeljine do Rače od 20 km biti u funkciji za 2,5 do 3 godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je ranije najavio da će Srbija dati 100 miliona evra za gradnju deonice autoputa od Bijeljine do Rače. Inovativna mala i srednja preduzeća mogu od danas do 15. novembra konkurisati za dodelu bespovratnih sredstava kroz programe finansiranja Fonda za inovacionu delatnost. Država Srbija i Evropska unija zajedno su obezbedile 3,2 miliona evra kroz IPA projekat, povećanje kapaciteta i tehnološke spremnosti malih i srednjih preduzeća. Od 16. do 22. septembra saobraćajna policija sprovešće međunarodnu akciju pojačane kontrole svih učesnika u saobraćaju u Srbiji. Akcija se sprovodi u 30 evropskih zemalja koje su članice organizacije ROADPOL, mreža saobraćajnih policija Evrope, i bit će usmerena na otkrivanje prekršaja nepropisnog korišćenja mobilnog telefona i nekorišćenja sigurnosnog pojasa, navodi se u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Pored toga, kako navode, posebna pažnja biće usmerena na otkrivanje prekršaja pešaka koji upotrebljavaju mobilni telefon i slušalice prilikom prelaska kolovoza.
Nekoliko servisnih informacija. Prema najavama iz EPS-a, najavljeno je isključenje struje za petak, 16. septembar. Od 8.30 do 9 struje neće imati zgrada opštine Stara Pazova. Zatim od 11.30 do 12.30 časova struje neće biti na Petrović Salošu. Od 13 do 14 časova struje neće imati sledeće ulice: Dositejeva, Kralja Petra I, od broja 43 do broja 103 i od broja 16 do 102. Takođe ulica Mihala Babinke, od ulice Kralja Petra I do Šafarikove i Braće Barnak, od Kralja Petra I do ulice Jana Kolara. Zbog najavljenih radova elektrodistribucije za petak 16. septembar i isključenja električne energije, u Novoj Pazovi će biti smanjen pritisak vode u celom naselju, a na višim spratovima neće biti vode u periodu od 9 do 14 časova. Za sve dodatne informacije možete se obratiti preduzeću Vodovod i kanalizacija na broj 022-321-265. Stigli smo i do sporta. U organizaciji Saveza za dizanje tegova grada Beograda, a u tehničkoj organizaciji Kluba dizača tegova Partizan iz Beograda, prošlog vikenda na stadionu Partizan održano je otvoreno prvenstvo grada Beograda za mlađe seniore do 23 godine, a istog dana je održan i otvoreni kup grada Beograda za žene seniorke u olimpijskom dizanju tegova. Na ova dva sportska takmičenja učestvovao je i staropazovački klub dizača tegova Jedinstvo i postigao veoma zapažen rezultat. Na otvorenom kupu grada Beograda za žene seniorke u kategoriji do 71 kg telesne težine, Želmira Mikljan je osvojila treće mesto i bronzanu medalju. Na otvorenom prvenstvu grada Beograda za mlađe seniore do 23 godine u kategoriji do 81 kg telesne težine, Nikola Ristić je osvojio prvo mesto i zlatnu medalju. Sutra promenljivo oblačno, nestabilno i malo svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom i uslovima za lokalnu pojavu nepogode sa gradom i olujnim vetrom. Temperatura od 14 do 19, a najviša dnevna od 25 na severu do 32 stepena na jugoistoku zemlje. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan vam ostatak večeri.